Kao učesnik projekta Nacionalne konvencije o evropskoj integraciji Crne Gore, Tea Gorenc-Prelević smatra da pitanja sudstva ne smiju biti regulisana samo ustavom. Smatramo da predsednika sudskog saveta treba da biraju članovi sudskog saveta među sobom i takav je stav i za tužilački savjet. Dakle, da ne bude kao i do sada da po službenoj dužnosti predsednik Vrhovnog suda odmah i predsedava ovim telom. O predloženim izmjenama u radnoj grupi sada čekaju mišljenje Venecijanske komisije, koje se očekuje do 15. juna. Čelnik vladine kancelarije za odnose sa nevladinim organizacijama Danka Latković kaže da je vladi preporučen novi model finansiranja nevladinih organizacija. Dakle, mi smo predložili da se oblasti u kojima se finansiraju projekti nevladinih organizacija iz javnih fondova, da one treba da odgovaraju potrebama građana, potrebama korisnika, društva i zajednice u cjelini, te da se prioriteti određuju prema procjeni potreba i javnim politikama koje se realizuju u tim oblastima. Radna grupa je predložila da u buduće nevladine organizacije podnose izvještaj o trošenju novca namijenjenog za projekte. Radne grupe Nacionalne konvencije o evropskoj integraciji Crne Gore imaju 120 eksperata kako iz javnog, tako i iz civilnog sektora. Realizatori projekta su Evropski pokret u Crnoj Gori i Slovačka vlada.